Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima'alamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda, Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove ashabe, drugove i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari iz svoje dobrote, blagodati i milosti. Pa ga molimo subhanahu wa ta'ala, našega gospodara i stvoritelja Allaha subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća. Da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je obhođenje. U ovoj emisiji nastavljamo govoriti o našem odnosu spram učenih ljudi. Kako, na koji način da se ophodimo spram naših učenih ljudi. Kojih učenih? Onih učenih ljudi koji su doista istinski učeni, koji kod sebe imaju istinsko znanje, koji govore, žive i rade po Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, kako kaže veliki islamski učenjak autoritet Ibn al-Qayyim rahimehullahu ta'ala, al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu, qala sahabatu hum ulul irfani, mal ilmu nasbuka lil khilafati safahatun bayna ar-rasuli wa bayna qawli fulani. Istinsko znanje je ono što kaže Allah, što kaže Allahov poslanik i što kažu ashabi tumačeći šta je rekao Allah i šta je rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nije znanje, već je ludost, već je glupost, već je van svake pameti da se ostaviš riječi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, a prihvatiš se riječi nekoga čovjeka. Dakle, istinsko znanje jeste znanje iz Kur'ana, sunneta Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, i mi Kur'an i sunnet razumijevamo onako kako su ga razumijevali ashabi i dakle prve zlatne generacije. Dakle, kako se na najljepši način obhoditi spram takvih učenih ljudi, kako nas naša vjera, dini islam, podučava, podstiče da se obhodimo spram ovakvih ljudi.
U našoj prethodnoj emisiji spomenuli smo neke od naših adaba, lijepih postupaka, lijepog ponašanja, ophođenja spram učenih ljudi. Pa smo rekli da trebamo učene ljude voljeti, trebamo iskazivati ljubav prema njima, trebamo prijateljavati s njima, ostvarivati prijateljske veze s njima, biti u njihovoj blizini. Jer najveća obaveza prema vjerniku jeste da iskaže ljubav prema Allahu i Allahovom poslaniku, alihi salatu wasalam. Onaj koji bude iskazivao najveću ljubav prema Allahu i njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wasalam, taj će upotpuniti svoju vjeru, taj će osjetiti slast imana, kako je i rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam u vjerodostojnom hadisu, kod koga se nađu tri stvari, tri pojave, osjetit će slast imana, doživjet će ljepotu svoje vjere, da mu Allah i njegov poslanik budu najdraži od svega, od njega, njegove porodice, njegovog imetka, od svega. Da voli svoga brata muslimana, vjernika, ni zbog čega drugog, već samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. I da prezire da se vrati u nevjerstvo nakon što ga je Allah sačuvao nevjerstva, nakon što mu je Allah ukazao svoju najveću blagodat, uputio ga u dini islam, da prezire da se vrati u nevjerstvo kao što prezire, nije mu drago, teško bi mu bilo da bude bačen u vatru. Da bude bačen u vatru. Dakle, najveća obaveza vjernika je da iskaže ljubav Allahu i Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, a nakon toga učenim ljudima. Da voli, prijateljuje s učenim ljudima. Zatim, nakon toga, spomenuli smo da poštuje, uvažava i cijeni učene ljude, da drži do njihovog, mišljenja, da na lijep način pokazuje, dakle, to da ih doista poštuje i cijeni. Zatim, da odlazi i stiče znanje kod njih. Da odlazi do njih i uči vjeru kod njih, a ne da se okrene internetu, da se okrene sam knjigama, da čita knjige, razumijeva kako hoće i onda hlupa po vjeri. Onda govori drugima kako je Allah propisao tako i tako, to je nepravedno, to je ovo, to je ono. Da se vratio učenom čovjeku i pitao kako, šta ovo Allah kaže u Kur'anu, šta ovo Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže u sunnetu, dobio bi pojašnjenje od učenog čovjeka i sve nejasnoće, nedoumice, sumnje otišle bi od njega uz Allahovu dozvolu. Dakle, nije u redu da čovjek sam čita, da sam razumijeva, da sam radi upravo na takav način. I pojavile su se mnogobrojne novotarije. Mnogobrojne novotarije u dini islamu, što je svako razumijevao kako je htio, što je svako tumačio kako je htio i svako je od sebe uvodio. Svako ko je mislio da je nešto lijepo, uveo je u vjeru. Zbog čega? Lijepo nijeta, lijepe namjere, nešto lijepo, hajde da podstaknem ljude na to. I ljudi su to i činili, izmišljali od sebe na takav način. Obaveza nam je da se vratimo Kur'anu i sunnetu, da se u svemu što god nam treba vratimo na Kur'an i sunnet, jer Allah ništa nije izostavio. Allah je objavio din islam koji će trajati do sudnjega dana. Objavio je Kur'an i on, Allah subhanahu wa ta'ala, se obavezao i svoje dobrote prema nama da će čuvati Kur'an neizmijenjen. Evo koliko samo nevjernici pokušavaju da samo jedan harf ubace u Kur'an, to je nemoguće. Allah subhanahu wa ta'ala čuva Kur'an preko svojih robova, preko svojih istinskih vjernika, robova koji pamte Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu i na druge načine Allah svojom svemoći čuva. Allah je dakle objavio Kur'an i on će ostati sačuvan do sudnjega dana. I u tom Kur'anu nalazi se lijek za sve naše probleme. Nalazi se rješenje za sve naše nedoumice, naše sumnje, naša svakodnevna pitanja u Kur'anu i njegovom pojašnjenju, odnosno sunnetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Zato ne smijemo tumačiti vjeru kako mi hoćemo, kako se to nama svidi, kako se to nama prohtije, da bismo udovoljili onome ili ovome, da bismo zadobili hvalu, prijateljstvo, blizinu ili slično ovoga ili onoga. Ne, uvijek treba da nam bude na umu da je ovaj svijet kratkotrajan.
da će ovaj svijet proći, zatim da ćemo svi se naći pred Allahom. Allah će nas izvesti pred sebe i pitaće nas za sva naša djela koja smo radili, za sve naše riječi koje smo govorili. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ama baš ni jednu riječ čovjek ne izgovori, a da pored njega nije onaj koji ga nadzire i onaj koji piše te njegove riječi. Sve je zapisano, sve je kod Allaha sačuvano i za sve ćemo biti pitani. Za naše riječi i za naša djela. Sjetimo se toga. Pa ljubav, zadovoljstvo, blizinu Allaha subhanahu wa ta'ala tražimo i tumačimo vjeru onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, onako kako je Allah objavio. Zar nije jedan od zadnjih kuranskih ajeta objavljenih Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, el jevme ekmeltu lekum dinekum wa etmemtu alaikum ni'meti wa raditu lekum l'islami dina. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u trećem ajetu sure Al-Ma'ida, danas sam vam vašu vjeru upotpunio i time sam upotpunio svoju blagodat prema vama. Dakle, samo potpunu Allahovu blagodat uživat ćemo kada? Onda kada budemo praktikovali potpunu Allahovu vjeru, a ne ono što se nama prohtije. Allah subhanahu wa ta'ala prethodne narode je ukorio govoreći efetu'minune bi bad il kitabi wa tekfurune bi bad, zar da u jedan dio knjige vjerujete, a drugi dio knjige negirate? Ne može tako. Udhulu fi silmi kafe. Uđite u vjeru u potpunosti, u cijelosti. Prihvatite vjeru svih segmenata vjere. Zato dakle, obaveza nam je da slijedimo Kur'an i sunnet, da se vraćamo u našem govoru o vjeri na rekao Allah, rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, a ne dakle da sami mi tumačimo kako mi hoćemo, kako mi to razumijevamo i slično. I ne samo to, već nam je obaveza da u jednom mjestu, ukoliko ima više učenih ljudi, da kod najučenijeg stičemo znanje. Da odlazimo kod učene osobe, da tražimo znanje i to nek, dakle, bilo koje, već, dakle, najučenije osobe. Kaže Omer ibn al-Khattab radijallahu ta'ala, plemeniti drugi halifa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Ljudi će biti na dobru sve dok budu uzimali znanje od svojih najučenijih. Subhanallah. Ne dakle od bilo kojeg učenog. Već sve dok budu uzimali znanje od svojih najučenijih, sve dok se manje učeni ne budu suprotstavljali učenijim od sebe, kada se počnu suprotstavljati učenijima od sebe, kada budu ustajali na njih, tada će biti svi upropašteni. A to je dakle otprilike situacija, vrijeme u kojima se mi nalazimo. Kada manje učeni, kada oni koji ne znaju maltene ništa od vjere, ne poznaju maltene ništa iz Kur'ana niti vjerodostojnog hadisa Allahovog poslanika alihi salatu sam, nije poznato da su sticali znanje, kada ustaju i govore protiv ovoga, govore protiv onoga, osuđuju ovoga, osuđuju onoga, niko nije u pravu, samo su oni u pravu. Zašto? Zato što znanje se nije tražilo kod najučenije osobe. Da se znanje traži od jedne ili dvije osobe, najučenije osobe za koje znamo ovdje na našim prostorima, ne bi bilo mnogo razilaženja među muslimanima. Međutim, svako govori, daj da svakoga saslušam, od svakoga, pogotovo kako je vrijeme smutnji, iskušenja i kušnji, poput smo spužve, od svakoga upijamo, primamo i onda nam nastane zbrka u glavi. A da odlazimo i pitamo i tražimo znanje od najučenijih osoba, toga razilaženja među nama ne bi bilo. Ne bi bilo. Zato prelijepe riječi rekao je Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, Kulsum ali tabi također, rahmetullahi alaihima, rekli su kada bi ušutjeli oni koji ne znaju, ne bi bilo razilaženja među muslimanima. Kada bi ušutjeli oni koji ne znaju, ne bi bilo razilaženja među muslimanima. Kako da bude razilaženja među muslimanima? Među nama muslimanima ako slijedimo Kur'an i ako slijedimo vjerodostojan hadis. Ako se svi od učenih ljudi i svi drugi, inače muslimani, vraćaju na Kur'an i vraćaju na vjerodostojan hadis, kako da bude razilaženje među muslimanima. Međutim, problem je u čemu? Što ljudi danas, naročito danas, malo slijede Kur'an. Slijede, uče Kur'an u druge svrhe.
Međutim, da slijede i da žive po Kur'anu, rijetki su. Da izučavaju, proučavaju sunnet Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, rijetki su. Naprotiv, oni koji bi trebali prvi da slijede sunnet Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, možemo ih počesto čuti kako se ismijavaju sa sunnetom Muhammeda, sallallahu alihi wasalam, kako da bude dobra. Kako da bude dobra narodu, kada oni koji su prvi pozvani da slijede i da nam pojašnjavaju vjeru, da nas podučavaju vjeri kroz Kur'an i sunnet, počesto ismijavaju se sa sunnetom Muhammeda sallallahu alihi wasallam. A da svi slijedimo doista Kur'an i sunnet, ne bi bilo razilaženja. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Da je ovaj Kur'an od nekoga drugog, u njemu bi naišli na mnogobrojna razilaženja. Ali ovaj Kur'an samo od Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog i on ga čuva od izmjena, kako da bude razilaženja, kako da bude kontradiktornosti u Kur'anu. Pa kada svi slijedimo Kur'an i slijedimo vjerodostojan hadis Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, koji je opet objava od Allaha. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alihi wasalam ništa nije govorio od sebe. Kao što Allah dželle vala kaže o njemu u suri An-Najm, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوهَا. I on ne govori po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, već je to objava koja mu se objavljuje. Takav je bio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alihi veselam i takvi trebaju biti svi učeni. Ne smiju govoriti po svojim prohtjevima, svojim hirovima, svojim strastima, već trebaju vraćati se na objavu i govoriti ono što je objava rekla. Zato znanje tražimo kod najučenijih. Znanje tražimo kod onih koji govore Kur'anom i govore vjerodostojnim hadisom i nećemo biti u razilaženju. Nećemo se razilaziti zasigurno. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala slično Omeru je rekao: vi ćete biti na dobru sve dok znanje bude kod vaših najučenijih. Vi ćete biti na dobru sve dok bude znanje kod vaših najučenijih, odnosno sve dok budete tražili znanje kod vaših najučenijih. Kada znanje bude kod manje učenih i ukoliko budete od manje učenih tražili znanje, ti manje učeni će omalovažavati učeni od sebe, kao što je današnja situacija. Zatim, od lijepog ophođenja prema učenim ljudima jeste da ih ne omalovažavamo, da ne napadamo na njih. Kako da se lijepo ophodimo i da se to ubraja u lijepo ophođenje prema našim najboljim ljudima? Ako ih omalovažavamo, ako se ismijavamo s njima, pogledaj šta ovaj priča, vidi šta je rekao, on tako zastupa mišljenje, na osnovu čega i slično ismijavamo se, a nemamo možda ni dana da smo sjedili i učili vjeru. Počesto se ismijavaju sa učenim ljudima i s pojedinim njihovim stavovima, njihovim mišljenjima, njihovim riječima, oni koji i ne praktikuju vjeru. Počesto se sa nosiocima sunneta Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, kada vide nešto od sunneta na njima, kod učenih ljudi i onih koji pozivaju slijedjenju sunneta, ismijavaju oni koji uopće nemaju vjere. Ismijavaju se počesto, dakle, s vjerom oni koji nemaju ništa od vjere, a kažu za sebe da su muslimani. I drugi ih podržavaju u tome. Podržavaju ih u zlu. A trebamo znati da islamski učenjaci čak dovode u pitanje vjeru onoga koji se ismijava sa svojom vjerom. Kakva je to tvoja bolan vjera? Ti se ismijavaš sa svojom vjerom. Koliko poštuješ, cijeniš, vrednuješ svoju vjeru kada se ismijavaš sa svojom vjerom? To je najbolji dokaz koliko je poštuješ kada se ismijavaš sa obilježjima dini islama. Dakle, napad na učene, omalovažavanje učenih, ismijavanje učenih je opasan grijeh. Čuli smo u prošloj emisiji hadis Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, koga bilježe imam Ahmed ibn Tirmizi i drugi, šejh Albani ga je ocijenio dobrim, u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam: nije od nas onaj koji ne zna za prava naših učenih. Dakle, Allahov poslanik alihi salatu wasalam ograđuje se od onih koji ne poštuju, ne cijene, ne uvažavaju učene ljude.
Pa dakle, napad, omalovažavanje i smijavanje učenih ljudi je veliki grijeh, jer se kaže u definiciji velikog grijeha, između ostalog, kaže se da je to svaki grijeh od čijeg počinioca se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ograđuje. Za čijeg počinioca kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, on nije od nas. Dakle, ismijavati se, omalovažavati, nipodaštavati, podcjenjivati bilo koju osobu, bilo kojeg čovjeka, to nam naša vjera, din i islam zabranjuje. Nije dozvoljeno ni s kim se ismijavati. Nije dozvoljeno nikoga omalovažavati. Krv, čast i metak sve, svake osobe je sveta. Ne smije se narušiti. Tome nas podučava naša istinska vjera, din i islam. Nema se ismijavati ni s kim. Ne smije se omalovažavati niko. Ja Rab, Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala, također jedan od posebnih ashaba Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. On je bio, u prošloj emisli smo čuli za Ibnu Abbas radijallahu anhuma. Ibnu Abbas radijallahu anhuma je bio najučeniji ashab po pitanju značenja Allahove knjige. Šta Allah subhanahu wa ta'ala poručuje u svojoj knjizi? Ibnu Abbas, Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma je bio po tom pitanju najučeniji. A Abdullah ibn Mas'ud, drugi, dakle, ashab Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, je bio najučeniji po pitanju objave kuranskih ajeta i kuranskih sura. Znao je povodom čega, povodom koga, gdje, na kojem mjestu, u koje vrijeme je objavljena neka sura ili neki ajet. Abdullah ibn Mas'ud je znao. Rekao je, kada bih znao da neko bolje od mene poznaje ove detalje, povode objave sura, ajeta, gdje su objavljeni i slično, i da se do njega može doći, ja bih išao do njega, međutim nema ga. Abdullah ibn Mas'ud je najbolje to poznavao. Pa kaže Abdullah ibn Mas'ud, subhanallah, ovaj časni ashab, dakle, toliko učen da je znao gdje je sve jedan kuranski ajet objavljen. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, dakle, nije to obična osoba. Osoba koja je nosila u svojim prsima i u svome životu Allahovu knjigu Kur'an i Kerim, kaže, bojim se da se ismijavam s psom. Bojim se da me Allah ne pretvori u njega. Bojim se ako bih se ismijavao sa psom, da me Allah ne pretvori u njega. Ja Rab, kako se danas ljudi ismijavaju s drugim ljudima? Nama muslimanima, istinskim muslimanima, onima koji žele spas i uspjeh i na dunjalku i na ahiretu. Ne govorimo o onima koji samo kažu svojim jezikom, a ismijavaju se sa svojom vjerom. Kažu svojim jezikom, ja sam musliman, ja sam bolji musliman od tebe, ja sam veći od tebe musliman, aludirajući na svoj stas i ostalo, na svoju visinu. Na takav način se također ismijava. Ja sam bolji musliman, ti ćeš mi govoriti, balovac jedan i slično, a od vjere nema ništa. Od vjere nema ništa. I vrijeme je da već jednom učeni ljudi upozoravaju na tu problematiku. Mnogi ljudi se kriju iza riječi ja sam musliman, ja sam musliman, ja sam musliman, a od vjere nema ništa. Temu riječi neće koristiti ništa. Temu riječi neće koristiti ništa. U brojnim kuranskim ajetima se kaže uđite u džennet, uživajte zbog onoga što ste radili. Zbog onoga što ste radili. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ni'mal ajru l'amilin, ja divne li nagrade za radnike, pa bolan na dunjaluku, hoće li vam neko dati nešto tek tako, bez da mu uradite, bez da vidi vaš trud, vaš posao, vaše djelo. Kako da mislite da dobijete od Allaha subhanahu wa ta'ala džennet? Zar nije došlo u hadisu, doista je džennet skupa Allahova roba. Ala inna sil'ata Allahi al-ghaliya, ala inna sil'ata Allahi al-jannah. Zar Allahova roba nije skupa, zar Allahova roba nije džennet? Pa kako to pojedini misle da dođu do dženneta, ako vjeruju uopće u džennet? Ne može se postići samo riječima. Pa govorimo, istinski musliman, praktičar, onaj koji želi spas sebi, na dunjalku i na ahiretu, svojoj porodici, svojim bližnjima, ne smije se ismijavati ni s kim. Ne smije omalovažavati nikoga. Ne smije ni podaštavati nikoga. Čuli smo što kaže Abdullah ibn Mas'ud. A kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam na oprosnom hadžu.
kaže, doista su vaši imeci i vaša čast i vaša krv sveti kao što je svet ovaj dan, Kurban Bajram. U ovom mjesecu, Zulhidžetu, svetom mjesecu Zulhidžetu, na ovom svetom mjestu u Mekki Mukerremi. Jarab. Koliko je svet Kurban Bajram? Kako je došlo u drugim hadisima, to je kod Allaha najbolji dan. Jevmun nahr, kada se kolju kurbani. To je najbolji dan kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim sveti mjesec, Zulhidže, i zatim Mekka Mukerrema, najbolje mjesto na Dunjaluku. Najsvetije mjesto na Dunjaluku. Da se oskrnavi nešto od ovoga, to je ogroman grijeh, ali danas se često oskrnavi čast. Ismijava se, omalovažava, pa čak se prospe i krv, pa se i otuđi i metak. Istinski musliman, onaj koji je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, to sebi ne smije dozvoliti. Zatim u hadisu u kojem se spominje Isra i Mi'raj. Dakle, u vjerodostojnim hadisima se spominje da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam uzdignut u jednoj noći na nebesa. Allah subhanahu wa ta'ala svojom svemoći ga je uzdigao. I tada mu je propisan namaz. Tada mu je propisan namaz. I to čini namaz posebnim ibadetom. Svi drugi ibadeti su propisani na zemlji, na nebesima mu je propisan namaz. I u to vjeruju istinski vjernici. Tada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam sa melekom Džibrilom prolazio, jedna nebesa, druga nebesa, i prolazio pored mnogih ljudi i viđao jezive scene pred sobom. Da tako kaže. Pa je vidio između ostalih ljude sa dugim bakrenim noktima kako trgaju svoja lica i svoje grudi. Pa je upitao, men ha ulaja Džibril, ko su ovi ljudi Džibrile? Šta su to oni radili pa se na ovakav način kažnjavaju sve do sudnjega dana? S dugim bakrenim noktima trgaju svoja lica i svoje grudi. Kad god potrgaju, ponovo se vrati koža i ponovo trgaju i ponovo trgaju. Pa je rekao Džibril, alejhi salam, haulai alladhina ya'kuluna luhuma an-nas wa yaqa'una fi a'radihim. To su ljudi koji su jeli ljudsko meso i narušavali ljudsku čast. Dakle, ogovarali druge i smijavali se drugim, s drugima, nipodaštavali, podcjenjivali druge. Pogledajte kako će se kažnjavati. Ako istinski vjernik, vjernica, žele sebi spas od ovakve kazne, neka se čuvaju. Nije dozvoljno nikoga ismijavati. Kada nije dozvoljeno nikoga ismijavati, onda dakle zasigurno na prvom mjestu nije dozvoljeno ismijavati ni učene ljude, jer su učeni ljudi innal ulema warathatul anbiya. Doista su učeni ljudi nasljednici vjerovjesnika. Doista su učeni ljudi nasljednici vjerovjesnika. Dakle, nije dozvoljeno. U hadisi kutsiju, kod imama Buhari, dakle vjerodostan hadis, kaže Allah jalla wa'ala, men ada li valijen faqad azentuhu bil harb. Ko bude uznemiravao moga evliju, ja mu objavljujem rat. Subhanallah. Možeš li zamisliti bitku na čijoj jednoj strani se nalazi Allah subhanahu wa ta'ala i možeš li zamisliti kakav će biti ishod te bitke? Da neko ratuje protiv Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah, ko bude uznemiravao moga evliju, ja mu objavljujem rat. Kaže imam Ebu Hanife, kaže imam Šafija, rahmetullahi alejhima, i drugi učenjaci, ako učeni ljudi nisu Allahove evlije, onda mi ne znamo za evlije. Ako učeni ljudi nisu Allahove evlije, onda nema evlija. Allahove evlije jesu učeni ljudi koji govore, žive i rade po Kur'anu i po sunnetu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Imam Al-Qazvini rahimehullahu ta'ala kaže, znaj da je stepen učenih ljudi iz ummeta, naroda Muhammeda sallallahu alihi wasalam veliki. Njihova vrijednost je velika, njihova čast je otrovna, koje namiriše razboli se, a koje pojede otruje se. Savjetujem vas da se prema učenim ljudima lijepo ophodite. Onaj koji ih bude poštovao, taj poštuje i Allaha i Allahovog poslanika. Allahu ekber. Onaj koji bude poštovao učene ljude, taj poštuje i Allaha
i Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, dok onaj koji iznevjeri, dok onaj koji prevari, koji vara učene ljude, koji se ismijava s učenim ljudima, taj se ismijava i sa Allahom i Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Još je lijepih adaba, načina lijepog ophođenja prema učenim ljudima i o njima ćemo uz Allahovu dozvolu, budući da je ovo bitna tema, govoriti u našoj narodnoj emisiji. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas našoj vjeri vrati na najljepši mogući način, da nas učini od onih koji će biti svjesni važnosti, bitnosti, vrijednosti svoje vjere, koji će ljubomorno čuvati i drugima dostavljati. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu.